Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Potom, šta se misli na pola noći? Da li je to vrijeme od zalaska sunca do izlaska sunca, ili je to vrijeme od zalaska sunca do pojavljivanja zore? Što se tiče samog arapskog jezika, u arapskom jeziku je to ispravno za obje te stvari. Ispravno je to za obje te stvari. Da je ispravno reći da je noć, u arapskom jeziku nazvat noć, ili vrijeme od zalaska sunca do zore, isto tako može se reći noć je vrijeme od zalaska sunca do izlaska sunca. Dok po pitanju šerijatske terminologije, ono što se po manjštini može zaključiti je da je noć period od zalaska sunca do pojave zore. Jer je to suprotno onome u čemu je naređen post. A post je naređen da bude po danu. Pa se iz toga razumije da je dan od pojave zore do zalaska sunca. Suprotno tome je noć. Pa na osnovu toga, vrijeme trajanja jacije namaza i ono na osnovu čega se i kako se računa sredina noći je da se uzme period od zalaska sunca do pojave zore. Pa da se taj period, ako traje, na primjer, sunce zalazi u 7 sati, a zora nastupa u 4 sata. I to je 5 sati plus 4, to je 9. I polovina od toga je 4,5 sata. Tako da je polovina onda noći u 11:30. Polovina noći u 11:30. I tako se računa polovina noći. Da se vrijeme trajanja noći podijeli na pola. I nije polovina noći u 12 sati. Polovina noći u šarijatskoj terminologiji nije 12 sati. Što ljudi često pomisle da se kaže pola noći, misli se 12 sati. 12 sati da je polovina noći je termin koji smo mi danas se dogovorili da tako vrijedi. Dok sama trajanje tmine je nevezano za 12 sati. Nevezano za 12 sati. Kao što je sredina dana nevezana za 12 sati tokom dana. Taj zenit se pomjera shodno godišnjim dobima. Tako i sredina noći se pomjera shodno godišnjim dobima.